Iako je suđenje završeno pre 7 dana, Amber Heard i Johnny Depp su i dalje glavna tema širom sveta. Međutim, Amber Heard, em što je izgubila, em što mora da se sada bori sa finansijskim problemima. Zato što je prvo izgubila slučaj za klevetu od bivšeg muža Johnny Deppa i zbog toga mora da plati 10 miliona dolara i 350 hiljada. Međutim, kako će to Amber da plati kad je bankrot? Stručnjaci su sugerisali da nema povratka za nju ni u Hollywoodu, zato što kažu da je ova dramatična šestonedeljna sudska bitka jako negativno uticala na Amber Heard i njenu karijeru, a samim tim i njene financije. Ona se već žalila tokom suđenja da je njena karijera potpuno oštećena zato što je Johnny tužio i rekla kako je on, samim tim što je tužio, sprečio da ispuni obećanje da će donirati 7 miliona dolara od razvoda koje je dobila od Johnny Deppa. Ona je na kraju na sudu priznala da nije platila, a pričala je u medijima ranije da je platila svih 7 miliona dolara u humanitarne svrhe. Međutim, sada se Amber suočava sa nizom problema zato što je izgubila. Što se tiče njene karijere, malo je verovatno da će hollywoodski šefovi razmatrati za buduće uloge, zato što je 95% ljudi širom sveta na strani Johnny Deppa, a otprilike 5% na njene. Ne bi se isplatilo tim ljudima koji su u show biznisu da je angažuju za neki film, zato što može da se desi da svi ti fanovi Johnny Deppa bojkotuju taj film i da prosto ti ljudi ništa na kraju ne zarade. U financijskom smislu glumica i svedoci su aludirani na njene probleme generalno s novcem, dok ogroman izliv podrške Deppu može dovesti do toga da je čak više ni brendovi ni kompanije ne angažuju. Račun za oštetu bi također mogao da je primora da rasproda imovinu, uključujući ruralno skrovište od 570.000 dolara koje ima u dolini Juka i Range Rover, također koji je zadržala tokom razvoda od Deppa. Ipak njena advokatica je posle suđenja gostovala na emisiji i okrivila porotu kako su bili na strani Johnny Deppa zato što su njegovi advokati strašno demonizovali Amber i kako Amber planira da se žali na ovu odluku porote, tako da može da se nastavi ovo suđenje ako ima nekakvog osnova. Njena advokatica je potvrdila u toj emisiji da Amber nema od čega da plati Johnny Deppu tih 10 i nešto miliona dolara. Britanski stručnjak za odnose s javnošću rekao je za Heard da nema povratka za nju što se tiče filmova. Nema povratka za Heard u Hollywoodu. Ako sedite tamo snimate film ili razmišljate o tome da ga glumite, da li ćete unajmiti Amber Heard? Pogledajte ogromno negodovanje oko Aquamena 2, gde inače Amber glumila u prvom delu, gde je peticija za njeno izbacivanje iz filma dostigla 4 miliona potpisa. Suđenje zagađuje svaki marketing ili PR za pokretanje filma, rekao je taj stručnjak. Inače, fanovi od Amber Heard su također pokrenuli jednu peticiju na jednom poznatom sajtu koji se zove GoFundMe. Taj sajt inače služi za skupljanje novca onima koji ga nemaju ili kada treba nekom da se pomogne. I Amberini fanovi su napravili tu nalog gde su pokušali da skupe milion dolara da bi dali Amber da plati Johnny Deppu. Međutim, to se nije svidalo ovom poznatom sajtu GoFundMe, koji je nakon 24 sata ugasio samoinicijativno ovu peticiju. S druge strane, pošto je ljudima Amber već sada u očima lažov, zato što su je negde kao porota preko YouTube-a gledali i zaključili da negde ne govori toliko istinu, sada je samo dodatno pokopala činjenica što su pronašli da se Amber tokom suđenja sa Johnnyjem nalazila sve vreme u jednoj kući koju je plaćala 22.000 dolara mesečno. I sad se svi pitaju, pa odakle njoj pare da iznajmljuje kuću od 22.000 dolara mesečno tokom celog suđenja, znači da živi u takvom luksuzu, a s druge strane priča kako nema dinara, kako nema od čega da plati Johnny Deppu. Ne znam, ništa mi nije jasno. Ili se opet pomirila sa Elon Muskom, ili će on na kraju da plati Johnnyu šta ona duguje, pošto se to već tako šuška. Ili će možda njena nova devojka, za koju se priča da je devojka Eve Harlow, da sve to finansirati. Svakako, sve je too suspicious.
Vidjet ćemo, ako Amber odluči zaista, a odlučila je da se žali na tu presudu sa Johnnyjem, da li će se ovo suđenje nastaviti, da li ćemo imati nešto da gledamo narednih meseci, pošto otkako se završilo ovo suđenje, zaista nemamo šta da radimo sa svojim životima. Pišite mi u komentarima šta mislite kako će sada karijera Amber Heard izgledati, da li će neko unajmiti za neki film u Hollywoodu ili će morati kao Johnny prethodnih godina da glumi u nekim, pa ono, filmovima s malim budžetima. Šta vi mislite? Subscribeujte se na Trending i lajkujte ovaj video.